Novogodišnjem konkursu grada za sufinansiranje projekata verskih zajednica podržano je 10 projekata eparhije Niške, među njima i nastavak rekonstrukcije i konzervacije ikonostasa u hramu Roždestva Hristovog. Za treću fazu restauracije i konzervacije ikonostasa odvojeno je 6 milijona i 903 hiljade dinara i u pitanju je treća faza restauracije, izuzetno značajan projekat. Što se tiče ostala dva, radit će se tremovi na srećnicu Pazarskoj crkvi i završni radovi na fasadi parohijskog doma u Tijabarskoj crkvi. Sredstva i za još 7 projekata za sanaciju verskih objekata u selima. Radit će se sanacija adaptacije verskih objekata u selu Krupac, u selu Petrovac, u selu Kostur, u selu Gradašnica, u selu Slavinja, u selu Rudinje i u selu Vranište. Znači ukupno 7 ovih projekata vezanih za verske zajednice u selima i sa sanacijom adaptacijom ovih verskih objekata. Mi možemo da se pohvalimo da smo unazad 5-6 godina preko 20, skoro i 30 crkava, odnosno verskih objekata po selima, značajno što se tiče tih građevinskih objekata u građevinskom smislu obnovili. Za ove namene, ove godine iz budžeta grada izdvojeno je 12 miliona dinara. Minulih godina grad je kroz ovaj konkurs finansirao i radove na izgradnji, odnosno uređenju parohijskih domova u Tijabarskoj i Pazarskoj crkvi.